Nakon godinu dana pauze, Teslićko amatersko dramsko pozorište obnovilo je svoj rad. Za oči javnosti vrijedna ekipa pripremila je Nušićevog narodnog poslanika u režiji prvog čovjeka pozorišta Živka Petrovića. U pitanju je adaptirana, nešto kraća verzija ovog uvijek aktuelnog pozorišnog komada. Ovu predstavu smo igrali 28. maja 2008. godine i to je bila prva predstava našeg pozorišta kad je pozorište osnovano, dakle prije nekih 11 godina. Tako da na neki način ovo je obnovljena predstava, doduše tekst je izmijenjen i iz te stare ekipe imamo samo 3 glumca od 14 glumaca koliko je tada igralo tu prvu pozorišnu predstavu Narodni poslanik. Kroz ovu adaptiranu verziju Narodnog poslanika, u kojoj je tekst nešto kraći od uobičajenog, samim tim što su određene sporedne uloge izbačene, nastupilo je 9 glumaca, od kojih su neki debitovali kroz ovaj pozorišni komad. Ovo mi je prvi put da igram pozorišnu predstavu, dakle debitant. Moja uloga je advokata Ivkovića, mladog advokata Ivkovića, koji živi u porodici Prokića, u čuvenom dijelu Branislava Nušića, dakle Narodni poslanik. Izuzetna je čast i zadovoljstvo je igrati ovu predstavu, posebno zbog toga jer je to u mom gradu. Meni je ovo, ja mislim, jedna 10. uloga. Večeras igram Danicu, ćerku Prokića. Ona je malo o mojoj ulozi. Danica je jedna mlada djevojka koja se zagledala u advokata. Teslički glumci su istakli da su ovaj pozorišni komad pripremali 3 mjeseca i da su se istim sadržajem nedavno predstavili u Petrovu.